U današnjem videoklipu obradit ću temu domaće modernizacije raketnog sistema trupne protivvazduhoplovne odbrane 2K35 Strela 10M. Tokom obilaska taktičko-tehničkog zbora u Šapcu, povodom praznika Kopnene vojske Srbije, predsjednik Srbije je upoznat sa nastavkom modernizacije raketnog sistema PVO kratkog dometa Strela 10M. Tom prilikom su izneti novi detalji da modernizowana raketa oznake RLN S-10 sa booster motorom može da gađa ciljeve u vazduhu do daljine od 12 km i visine od 8 km. Danas okosnicu srpske trupne PVO čine zastarjeli raketni sistemi Strela 1M, malobrojni Strela 10M i hibridni sistemi Pasars, vučni topovi Bofors i jedna baterija novih hibridnih sistema PVO Pancir S1, koji su pre svega namenjeni za zaštitu nabavljenog sistema PVO srednjeg do dugog dometa FK3. Naime, baterije od 6 lansirnih vozila raketnog sistema trupne PVO Strela 10M se nalazi jedino u prvoj brigadi Kopnene vojske Srbije. Ova jedna baterija je kupljena 80. godina prošlog veka, na osnovu koje je trebao da se razvije sličan raketni sistem PVO domaće proizvodnje Sava Strela 10M2J, koji zbog raspada Socijalističke federativne republike Jugoslavije nije ušao u serijsku proizvodnju. Ovo je bio jedan od ambicioznijih projekata bivše SFRJ, koji je realizovan u periodu od 1984. do 1991. godine i zasnivao se na ugradnji lansirnog sistema, raketa i uređaja Strela 10M, 9K35M, na BVP M80A. Raketni sistem Strela 10M je namenjen za uništavanje ciljeva u vazduhu na malim visinama i daljinama. Ovaj lak i mobilni raketni sistem PVO kratkog dometa 9K35 Strela 10M je namenjen za neposrednu odbranu trupa i važnih objekata. Namenjena je za dejstvo po niskoletećim ciljevima u vazduhu, poput helikoptera, aviona, krstarećih raketa i bespilotnim letilicama. Ono što je velika prednost ovog sistema PVO je što može da se koristi u pasivnom modu bez otkrivanja položaja. 9K35 sistem PVO Strela 10 je naslednik sistema PVO Strela 1M, a također može koristiti njegovu raketu umjesto raketa 9M37M koji inače koristi. Kao lansirno vozilo se koristi umjesto oklopnog vozila BRDM2 kod Strela 1M, oklopni transporter MTLB koji ima više prostora u svojoj unutrašnjosti i prostor potreban za smeštaj uređaja za IC praćenje ciljeva. Strela 10M koristi IC samonavođene rakete 9M37M, a može koristiti rakete 9M31 i 9M31M, koje se upotrebljavaju na sistemu Strela 1M. Efikasan domet po daljini povećan je u odnosu na Strelu 1M na 5 km, dok je po visini ostao isti do 3,5 km. Također je snižena i donja granica zone uništenja ciljeva u vazduhu na svega 25 metara visine. Rakete 9M37 su opremljene dvokanalnim trgačem i znatno su otpornije na ometanje i IC mamce nego rakete sistema Strela 1M. Strela 10M može da dejstvuje na ciljeve u vazduhu i u dolasku i u odlasku. Borbeni komplet Strela 10M čine 4 rakete u kontejneru spremne za lansiranje na lansirnom postolju i još 4 rakete unutar vozila. U baterijama sistema PVO Strela 10M se nalazi 4 do 6 lansirnih vozila, od kojih 1 do 2 oruđaja opremljeno pasivnim radiopelengatorom radi lakšeg otkrivanja ciljeva. Od poznatog ratnog iskustva sistema Strela 10M na prostorima bivše Jugoslavije beleži pogađanje jurišnog aviona A-10A 11. maja 1999. godine iznad Kosova i Metohije. Tada je pogođen avion kojem je pilotirao Chris Short, sin tadašnjeg generala Michaela Shorta, komandanta zločinačke vazduhoplovne operacije Plemeniti nakovanj, odnosno Noble Anvil, u sklopu zločinačke NATO operacije Saveznička sila, odnosno Allied Force.
Borbeni avion Krisa Šorte je pogođen raketom 9M37M sistema strela 10M ispod kokpita pilota koja je prouzrokovala veliko oštećenje na konstrukciji i otkinula FM radio antenu i prateću opremu. Chris Short je nakon pogotka uspeo da sleti, a njegov borbeni avion je kasnije popravljen i vraćen u letno stanje. Chris Short je do danas napredovao do čina generala američkog vazduhoplovstva. Što se tiče pojedinosti modernizacije sistema trupne PVO strela 10M, treba istaći da raketa sa oznakom RLN S-10 predstavlja domaću modernizaciju rakete 9M37M sistema strela 10M sa booster motorom. Maksimalni domet ove rakete je više nego udvostručen, ali samo kada je u pitanju gađanje sporih ciljeva u vazduhu, poput malih dronova sa fiksnim krilima i quadcoptera kao što je naš domaći Obad. Sve komponente na modernizovanim raketama koje imaju ograničeni resurs su remontovane. Maksimalni domet rakete po daljini je sad oko 12 km, dok je maksimalni domet po visini je do 8 km, što je domet veći nego duplo od izvorne sovjetske rakete 9M37M. Dužina nove domaće rakete je 2950 mm, kalibar je 120 mm, masa rakete je 65 kg, a masa bojeve glave je 5 kg. Upaljač bojeve glave kod ove rakete je optički, blizinski i udarni, a glava za samonavođenje je dvokanalna, infracrvena i fotokontrastna. Raketni motor modernizovane rakete RLN S-10 je pogonjen na čvrsto kompozitno gorivo. Modernizacija sistema strela 10M je izvedena i na samom lansirnom vozilu. Konstrukcija lansera sada omogućava montiranje i nošenje kontejnera za 4 nove, duže i teže rakete RLN S-10. Osim toga, između dva para lansirnih kontejnera su na okretnoj kupoli montirani uređaji koji omogućavaju rad u dnevno-noćnim uslovima. To su uređaji termovizijski pasivni senzor i laserski daljinomer. Radi boljeg određivanja parametara cilja u pasivnom načinu rada, ugrađeni su sa sve tri strane oruđa pasivni radiopelengatori sa po tri prijemnika na svakom. Prilikom njihovog rada se ne otkrio položaj lansirnog oruđa za razliku od zračenja laserskog daljinomera, koji registruju senzori na borbenom avionu i odmah aktiviraju protivmere izbacivanja IC ili radarskih mamaca. Ako oni ne ometu nadolazeću raketu, tada pilot borbenog aviona počinje sa izvođenjem protivraketnih manevara u cilju izbjegavanja nadolazeće protivavionske rakete. Prema dostupnim informacijama koje su objavljene na sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2021 u Beogradu, ove nove modernizovane rakete RLN S-10 su već imale par uspešnih lansiranja u organizaciji Vojno-tehničkog instituta koji sprovodi modernizaciju sistema PVO strela 10M. Ove nove rakete RLN S-10, kao i ostali modernizovani pripadajući sistemi montirani na modernizovanom lansirnom oruđu, će biti instalirani na drugim lansirnim vozilima, kako točkašima, tako i na gusiničarima. Prema tome, sasvim je moguće izrada novog domaćeg PVO sistema na platformi FAP kamiona ili na BVP M80, kao što je to trebalo da bude prvi domaći raketni PVO sistem kratkog dometa Sava Strela 10M2J. Da li je možda bolje kupiti licencu za proizvodnju novijeg i efikasnijeg lakog raketnog sistema Sosna R, koji je inače direktan naslednik sistema Strela 10, ili se baviti daljom modernizacijom ovog sistema u domaćoj izvedbi?